Osnovno tužilaštvo u Užicu ukinulo je zadržavanje Radomiru Filipoviću, predsjedniku opštine Bajna Bašta, i Dušanu Glišiću, bivšem direktoru Direkcije za izgradnju iz Bajne Bašte, koja je juče uhapsila policija u Užicu u akciji Signala. Tužilaštvo je našlo da ne postoje osnovi da se njima dvojici odredi pritvor. Filipović u svojstvu predsjednika križnog štaba i Glišić kao njegov zamenik privedeni su pod sumnjom da su zloupotrebili službeni položaj. Kako je saopštio MUP 7. oktobra 2014. godine, bez odluke križnog štaba, njih dvojica su dali 11,7 tona cementa koje je opština Bajna Bašta dobila od donacija posle majskih poplava jednoj osobi iz Rogačice koja je umeđu vremenu umrla i tako je omogućili protivpravnu korist od 140.000 dinara. Čovjek kome je dat građevinski materijal, potvrđeno je Blicu, bio je vlasnik pastrmskog ribnjaka DB Food u selu Rogačica, koji je potpuno uništila istoimena reka.